السلام عليك يا رسول الله. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ صدق الله العظيم. U ime Allaha, samilosnog, samilosnog. Kako mi zore i deset noći, i parni i neparni, i noći kada nestaje, zar to pametnom zakletva nije? Istinu je rekao uzvišeni Allah. A'udhu billahi min shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru nebesa i zemlje. Hvala Allahu Đelešanuhu koji nas je počastio da nam učitelj i uzor kroz naš ovodunjalučki život bude Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Salavat i salam donosimo na onoga koga je Allah učinio najboljim i najljepšim uzorom, na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu i na plemenite ashabe. Onaj koji za uzora i za učitelja kroz ovaj dunjalučki život sebi uzme Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam, taj je postigao uspjeh i na ovom i na budućem svijetu. Zato jesmo, evo, svakog četvrtka tu, da bi naučili i u svojim životima primijenili ono što je on ostavio kao svoj emanet nama, a to su njegove riječi, to jeste njegovi hadisi. Hafiz Kenan je danas odsutan, nije mogao, malo prije stigao s puta i zamolio me da ga zamijenim večeras, tako da evo sam došao da ispunim emanet kojeg mi je dao. Molim Allaha Đelešanuhu da u dobra djela upiše nama naš dolazak večeras, ako bude, i Allah Đelešanuhu nam to na vagu naših djela stavi na danu kada se bude i trun dobra gledao kod Allaha Đelešanuhu. U ponedjeljak na večer sa akšamskim ezanom ušli smo ili nastupili su, kako je evo i sultan proučio u Kur'an i Kerimu, u suri Fejr, nastupilo je 10 dana, odnosno ušli smo u 10 dana mjeseca Zulhidžet. Kolika je vrijednost tih dana govori nam i činjenica da Allah Đelešanuhu u Kur'an i Kerimu kune se kazavši nam vel feđr vele jali naša, tako mi zori i 10 noći. Mufesiri ovdje smatraju, Ibn Kesir je u svome tefsiru zabilježio da tako ovo kletva za ovo tako mi zori, da se to odnosi na onu zoru prvi dan Bajrama ujutru, a 10 noći se odnosi na ovo vrijeme do Bajrama, odnosno ovih 10 dana. Znači, sama činjenica da Allah se kune tim danima ili tim noćima govori nam koliku vrijednost ili kolike blagodati ti dani u sebi sadrži. Zato blagoli se onome ko ove dane ili koji je već počeo od utorka postiti, ima nijeta postiti i tamo do Bajrama, ili radi neka druga dobra djela, i tako se nastoji približiti Allahu Đelešanu. Kolika je vrijednost ili kolike blagodati ovih dan u sebi sadrže, govori nam i hadis Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam, u kome on kaže: nema dana, nema dana u kojima je dobro djelo draže Allahu od ovih dana. Pa su ashabi upitali: ja Resulallah, je li to i od džihada na Allahovome putu? Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: ni džihad na Allahovom putu, osim ako čovjek na tom putu založi svoj život i svoj imetak i ništa ne vrati. Pogledajte, nema dana u kojima je djelo Allahu Đelešanu draže od ovih dana. Na drugom mjestu ili u drugom hadisu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nam je preporučio možda jednu stavku koju bi trebali primjenjivati evo ovih 10 dana. Pa kaže nam Božji poslanik alejhi selam ovako:
Nema dana u kojima je dobro djelo veće i draže Allahu kao što je ovih 10 dana. Zato u njima često izgovarajte, kaže Allahu poslanik. Često izgovarajte tehliju, la ilaha illallah, tekbir, Allahu ekber i tahmid, alhamdulillah. Ovdje je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem evo direktno nam preporučio šta bi trebali činiti, jednu stavku koju bi trebali činiti evo kroz ovih 10 dana. Što češće se družimo kroz zikr, izgovarajući leč la ilaha illallah, izgovarajući Allahu ekber, izgovarajući alhamdulillah. Posebnu važnost ili posebnu vrijednost u ovim danima čini jedan dan. Za kojeg Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, najvrijedniji od dana u godini je dan Arefat. Zato je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem preporučio da ga posti. Taj dan naši ahbabi, naša braća i naše sestre, oni koji su naši zaslanici, na časnim mjestima boravit će na Arefatu. Kada njihova dova neće biti odbijena, kada će njihova dova biti primljena ako ovo je da inša. I mi smo sretni jer većina nas ima nekoga ko će ga tamo zastupati, ko će činiti Allahu dželešanuhu dovu za njega. Međutim, vidite, Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostavio mogućnost i nama koji nismo na hadžu da iskoristimo blagodat tog dana. Kako? Da postimo. Zašto? Zato što Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, on briše grijehe u protekloj i u idućoj godini. On briše grijehe za proteklu i za iduću godinu. A znajte, kako je kazao, o tom smo govorili i slušali ste u Ramazanu hadis i kuci u kome Allah dželešanu kaže, post je moj i ja za njega nagrađujem. Ja za njega nagradu dajem. A onaj ko isposti samo jedan dan, Allaha radi. Samo jedan dan Allaha radi ko isposti, kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanuhu će mu lice njegovo udaljiti od vatre koliko 70 godina hode. Samo jedan dan ko isposti, Allaha radi. Zato nastojimo, evo u ovih 10 dana, ako nismo već od početka, nastojimo koliko možemo ugrabiti dana da ispostimo. Da zaslužimo ovu nagradu. A naročito dan Arefata. Naročito 9. dan Zulhidžet. Dan uoči Kurban Bajrama. Dan Arefata. Da ga postimo. Da u tom danu Allahu Đalešanu dove činimo. I ovo je ono što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem preporučio i kazivao nam. Mnogo je toga na što nas je još podsticao u ovih 10 dana da činimo. Ali ovo ja sam izdvojio samo ove neke stvari. I posebno se želim na dvije stvari zaustaviti. Ja vas molim, i sebe i vas, da u ovih 10 dana Zulhidžeta razmišljamo o dvije stvari. Za koje smatram kao imam da su itekako danas u velikoj krizi. Prva stvar je, draga omladino, braćo i sestre, prva stvar o kojoj nam valja ovih 10 dana razmišljati, preispitati u kakvom halu i stanju je to kod nas u našim kućama, jeste naš odnos prema rodbini. To jeste rodbinska veza. Svakorazna iskušenja nas zadesi. Puno nekakvih problema se susreće. Tragamo za rješenjima. Puno je događaja koji se oko nas dešavaju i mi vrlo često nekad, ili tako, kad sjedemo jedni s drugima kahu da popijemo, velimo što bi se ovo moglo dogoditi, što se to baš dogodi, eto, tom nekom našem babu, što se to dogodi u našoj mahali, u našem gradu, u našoj državi, tako dalje i tako. Ako bi tragali za odgovorom, možda bi mogu odgovor da leži u hadisu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, u kome on kaže, neće se Allahova milost spustiti na jedan narod, niti na jedno mjesto, sve dok među njima ima neko ko kida rodbinsku vezu, kaže Allah. Nema milosti gospodara tu. Nema u našim kućama, sve dok neko ne do Allah, u našim kućama ima neko ko kida rodbinsku vezu. Ovaj odnos prema rodbini je danas u velikoj krizi. A znajte da od tog odnosa zavisi naš odnos, odnosno naša veza sa stvoriteljem.
Kada je Allah Đelešanu stvorio rodbinsku vezu, upitao je ovako: hoćeš li ti biti zadovoljna da ja čuvam ili da ja održavam vezu s onim ko čuva tebe? Od rodbinske veze, od čuvanja takve veze, zavisi naša veza sa stvoriteljem. Jer je Allah Đelešanu dalje upitao: a hoćeš li biti zadovoljna da ja kidam veze s onim koji kida tvoje veze? Rodbinska veza odgovorila: da. Ja vas molim da u ovim danima do Kurban Bajram razmislimo o odnosu ili rodbinskoj vezi ili odnosu prema našoj rodbini. Nemojmo sebi, mislim, hvala Allahu Đalešanuhu, alhamdulillah, mi smo ovdje u Halki poprilično mladi, poprilično nam je sadržaj omladini. Znajte, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u najtežim trenucima, kada je došao Kur'an, kada je krenula objava, prva podrška su mu bila omladina. Nemojte dozvoliti da mi budemo zatrovani onom klasičnom pričom, znate, idem ja njemu, ma neću on meni, pa neću ni ja njemu. Nije to čuvanje rodbinske veze. Naićete tamo na jednom mjestu da je Rasulullah savjetovao: idi ti njemu sve dok on tebi kaže nema bujruma tebi u mojoj kući. Dok on svojim odnosom prema tebi ne prouzrokuje i kaže stani, tebi ovdje barijera i ne idi dalje. E onda se ti skloni vrat. Nemojte da budemo ili da živimo u takvu iluziju. Ja kažem, vidiš, ja sam njemu otišao jedan put, pa sam otišao dva put, pa sam otišao tri put. E vala, neću mu ja više kad neće on mene. Zašto? Zašto da ne živimo u tome? Osnovna zadaća sviju nas jeste da prenesemo emanet čega? Čega? Vjeri. Jer nas Allah Đelešanuhu zadužio, počastio nas islamom, i nama valja taj emanet prenositi dalje. Sutra zasnijemo porodicu, taj emanet valja prenijeti na našu djecu, valja prenijeti na naše rođake, na našu rodbinu i tako dalje i tako dalje. A kako emanet vjeri prenijeti ako je rodbinska veza pokidana? Kako prenijeti emanet vjere ako je naša rodbinska veza pokinuta? Zato vas molim i pozivam vas da razmišljamo ovih 10 dana o odnosu prema našoj rodbini. Da ako ne do Allah ima da smo s nekim posvađani, da je s nekim prekinuta naša rodbinska veza, da nazovemo telefona, kažemo ako je to negdje dalje: selam aleikum, eto ja sam nazvao da vidim kako si, jesi li dobro. Jer dobro djelo u ovim danima je Allahu draži nego bilo kad drugo. Pa dobro djelo je i lijep govor i osmije, šta kaže Rasulullah, i osmije bratu muslimanu je sadaka. A ako mu ne možeš pomoći, da kažem financijski, nasmij mu se, progovorimo lijepu riječ. I to je prva stvar o kojoj želim da razmišljamo kad odavde kući krenemo. I da nam to bude zadatak, ako boda do Kurban Bajrama, ako znamo da ne do Allah u našoj rodbini ima, da neko s nekim ne razgovara, da su to pokidane veze, da nastojimo da te veze ponovo uspostavimo. I druga stvar o kojoj molim sve nas da razmišljamo jeste međuljudski odnos. Odnosno, šta mi nosimo u svojim prsima jedni prema drugima? Ima li jače veze od veze po vjeri? Nema. To je najjača veza. Da smo braća po vjeri i sestre po vjeri. I zato vas molim da razmišljamo šta u svojim prsima nosimo jedni prema drugima. Kakav je hal i stanje među nama? Koliko razmišljamo jedni o drugima? Koliko savjetujemo jedni drugima? Vrlo često, znate, nama i mama kažu, vrlo često, ono, neka među vama bude skupina ljudi koja će pozivati na dobra odvraćanja zla, pa vrlo često kažu to je naša zadaća. Ovaj kuranski ajet ne isključuje nikoga od nas. Obaveza svakog od nas jeste da pozivamo na dobra odvraćamo zla. Zato, u razmišljanju o našem halu ili u razmišljanju šta u svojim prsima nosimo jedni prema drugima, ja vas molim, dobro zapamtite ovu predaju. Dobro je upamtite.
I možda će vam s ovom predajom biti itekako jasno. Itekako jasno zašto sam ove dvije stvari odabrao. Zašto vam nisam govorio o seđdi, o noćnom namazu, jer seđda u ovim danima itekako ima svoju vrijednost. I noćni namaz itekako ima svoju vrijednost. Zašto nisam o tome govorio, zašto sam baš izabrao ove dvije stvari. Jedne prilike Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedi u društvu sa svojim ashabima i razgovara. I kaže on svojim ashabima: sada će na vrata ući čovjek iz dženneta. Sad zamislite. Zamislite da Resulullah sallallahu alejhi ve sellem obavještava ashabe o džennetli. A koje ga mogu o tome obavijestiti nego Allah dželle šanu preko meleka Džibrila. Znači, Allah poslao meleka Džibrila da mu kaže za tog insana. I svi se ashabi nakon začuđeno okrenuli dole prema vratima. Kad neki čovjek nakon hiti prema džamiju, uzima abdest, ono trkom ulazi, klanja dva rikata i sjede među. Ništa posebno. Sutredan Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, opet sjedi sa ashabima i opet im veli: sada će na vrata ući čovjek iz dženneta. Sad se ashabi začuđeno krenuli, kontaju, sad će neko drugi ući. Kad on opet isti taj čovjek. I on opet trči, uzima abdest, klanja dva rekata i sjeda u halku. Treći dan Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, istu stvar radi. Opet Allah, poslanik alaihi salam, veli svojim drugovima: sad će na vrata ući dženetlija. I ashabi opet očekuju nekog sad trećeg. Kad ono opet i treći dan, opet isti čovjek ulazi. I na isti način. Kao i ova prethodna dva dana. A jedan od ashaba, Abdullah ibn Amr, ibn As radijallahu anhum, nakon počeo sam sebe ispitivati: pa šta li ta ima kod sebe toliko da je Allahu poslanik alejhi selam njega opisao džennetlijom, da je Allahu poslanik alejhi selam kazao za njega da je čovjek iz dženneta, a nikako to drugačije Allahu poslanik nije mogao da ga nije Džibril obavijestio od Allaha dželle šanu, da mu nije donio vijest. I kaže Abdullah ibn Amr: ma odo ja njemu tamo kući da vidim šta to on ima posebno. I zaputi se Abdullah ibn Amr kod njega kući, pokuca na vrata, selam aleikum, aleikum selam. Eto, ja se malo sa babom preporječio, malo smo se zavadili, pa da ja ne bi večeras boravio kod sebe kući, da to ne bi otišlo dalje, da ne bi veća neka svađa izbila, bil ti mene primio u goste kod sebe ovo koju noć, bil me primio, prihvatio dok mene babu malo slegne, dok, što bi se reklo, prenoći. Kaže ovaj njemu ashab Allaha poslanika: bujru. I Abdullah ibn Amr nako začuđeno na večer gleda, posmatra šta ovaj radi, ništa, klanja jaciju džematu, vrati se kući, legne spavati, ustane ujutru, uzme abdest, ode na sabah u džamiju, vrati se kući, malo šta uradi na namaze, jedan dan, drugi dan, treći dan, ništa posebno. Veli njemu Abdullah ibn Amr treći dan, kažem ovako: slušaj ahbab, između mene i mog babe nema ništa, sve je u redu, ali ja sam tražio načina kako da se tebi približim, kako da budem tvoj musafir u kući, jer je Allahov poslanik alejhi selam za tebe kazao da si ti čovjek iz dženneta, a nije to poslanik mogao drugačije nego tako što je ga Džibril obavijestio, donijevši mu vijest od Allaha dželešanu. Pa sam, kaže, nastoje da se približe, da ti budem gost, da vidim šta to ti posebno radiš. Pa Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, te na takvu deređu stavi. Kaže ovaj njemu: pa eto, vidio si. Ja klanjam ove obavezne namaze, družim se s Kur'anom. Kaže Abdullah ibn Amr: čak nema ni noćnog namaza. Znači, sasvim normalno se ponaša. Kaže njemu Abdullah ibn Amr: hajde dobro. I krenu Abdullah ibn Amr, kaže ovaj njemu: stan, vrati se malo. I vrati se Abdullah ibn Amr, kaže ovaj njemu: postoji jedna stvar koja bi možda mogla biti razlog
Zašto je to Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem za mene kazao? Ja, kaže, ujutru kad ustanem na saba, kad uzmem abdest, ja stavim svoju desnu ruku na svoja prsa. I kažem ovako: Gospodar, daj da u ovim prsima ne bude zlobe niti zavisti prema bilo kojem od braće muslimana i sestara. Gospodar, daj da u ovim prsima ne bude zavidnosti prema bilo kome od muslimana. Kaže njemu Abdullah ibn Amr: E to je razlog zašto je te Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio kao čovjeka iz dženneta. Ovo je razlog zašto nisam možda govorio o noćnom namazu, da trebamo ovih 10 dana, svakako se to podrazumijeva koliko možemo boraviti na namazu, na ruku, na seđdi, činiti dovu, sadaku dijeliti, jer čuli smo vrijednost ovih dana. Ali vas molim posebno ove dvije stvari da razmislite. O odnosu prema svojoj rodbini i o odnosu prema svojoj braći i sestrama po vjeri. Pogotovo da se preispitamo šta je u našim prsima prema mome bratu muslimanu i prema mojoj sestri muslimanke. Ovo su emaneti Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ja kad god sam hafiza mijenio na halki, uvijek sam taj primjer govorio. O emanetima povedimo računa. Ako Allaha volimo i njegovog poslanika, ispunjavat ćemo ono što je emanet, jel tako? Jer ako babu i mamu volimo, ako babo i majka ostave nešto u emanet, što je hajr za nas, mi to gledamo da svim silama izvršimo. E zato ovo sve zbog čega se i sastavimo. Učeći, slušajući ove emanete Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, nastojimo u svojim životima primijeniti. Jer sjetite se Selmana Farisija na samrti koji plaće: Sad ibn Ebi Vekas ukazavši mu ovako, kad je ga Sad upitao: Zašto plaćeš, Selmane, jer to te strah smrti? Kaže: Ne plaćem, nije me strah smrti. Kaže njemu Sad ibn Ebi Vekas: Pa zašto? Poslanik je umro s tobom, bio zadovoljan. Strah me, jer ne znam jesam li ispunio emanet kojeg mi Allah poslanik alejhi selam ostavio. Jesam li ispunio emanet kojeg mi Allah poslanik alejhi selam ostavio. Da živim na dunjaluku ko da je on jedna samo prolazna stanica. A pogledaj, kaže, šta ja sve u svojoj kući imam. Tada je Sad ibn Ebi Vekas počeo plakati i kazao ovako: Tako mi Allaha, u njegovoj kući ništa nije bilo sem dvije posude iz koje je jeo, iz koje je pio vode. Jedna hasura na kojoj je spavao. Ovaj primjer nas uvijek mora postaći da o emanetima Allahovog poslanika alejhi selam, a svaka njegova riječ je emanet nama, da vodimo računa i da razmišljamo. Ja molim Allaha dželešanuhu da nam da snage, strpljenja, da nas obraduje na fakvom bereketom i zdravljem, da blagodati ovih 10 dana iskoristi. Da ako boda inšallah post i svako dobro djelo koje radimo ovih 10 dana, Allah nam upiše u dobra djela i da bude zadovoljan s nama na ovom i na budućem svijetu. Amin. Prije nego što pročitamo hadis do kojeg smo došli i o kojem treba govoriti, ja ću vas zamoliti da se imam i Buharija sve sjetimo jednom fatihom rida'en illahi il-fatiha. Hadis se nalazi u poglavlju ulaženje idolopoklonika u džamiju. Pričao nam je Kutejbe, a njemu Lejs, prenoseći od Sejda bin Ebu Sejda, da je čuo Ebu Hureyru gdje govori: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao je prema Neđdu konjanike i oni su doveli jednog čovjeka iz plemena Benu Hanife koji se zvaše Sumame bin Usal, pa su ga privezali za jedan od džamijskih stubova. Kad sam razgovarao sa Hafizom Kenanom i kada ispričao mi jednu priču vezano za ovoga ashaba, on će kasnije primiti islam, koji je, da kažem tako, uhapšen prilikom kojeg su konjanici uhapsili, koji je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao, i takav je bio uveden u džamiju i svezan je za stup. I Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme 3 dana uzastopno mu je dolazio i govorio: De primi islam.
da izgovori kelime šehadet. A on bi svaki put Allahovome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem odgovarao ovako: ubićeš onoga čija je krv vrijedna, a ako mu oprostiš, oprostit ćeš zahvalno. I Boži poslanik kad god monovo kazao, krenuo se od njega i otišao. Sutradan bi opet Allahov poslanik došao i opet mu isto ponudio, ovaj bi opet isto odgovorio. Treći dan je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: hajde da ga pusti, pustite ga. I taj su mame napustio Medinu. Odmakao se malo od Medine, okupao se i vratio se Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i izgovorio kelime šehadet. Kažemo, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa tri dana se boravi ovdje. Tri dana smo ti nudili. Kaže, ja Allahov poslaniče, ali ja nisam htio da vi pomislite da sam ja iz straha primio islam. Sa licemjerima ne možeš se puno dogovarati i ne možeš mu bilo šta ponuditi. Ali sa čovjekom koji ima stav koji ima izgrađen, s njim se lako možeš i dogovoriti i ponuditi mu, i on će vrlo lako neke stvari shvatiti. Šta znači imati tu čvrstinu i kazati: ne Allahu poslaniče, ja neću da vi pomislite da ja iz straha primam islam. Nego ga primam, nakon što si me pustio, otišao sam, primam ga zato što to osjećam svojim srcem i svojim bićem. I ovdje je vrlo važno ovo ulazak idolopoklonika. Skoro je se desio jedan slučaj prilikom ispraćaja hadžija. I moramo se malo naučiti da povedemo računa o nekim stvarima. Ipak, hvala Allahu dželešanuhu, mi nismo generacija koja je živjela u tom vaktu i zemanu kada su nam zabranjivali džamije i tako dalje i tako dalje. Da ne pričam o tom vaktu i zemanu, jer alhamdulillah nismo živjeli u tom vaktu i zemanu. Živimo danas ovu slobodu, alhamdulillah. I moramo malo povesti računa prema ljudima koji su živjeli u tom nekom vaktu i zemanu, kojima je zabranjivano bilo ulazak u džamiju. Ako nekad na neprimjeren način se desilo je se da je došlo, da su dvije hanume došle da isprate nekoga na hadž, sad date pred džamijom, nisu imali mahrame na glavi. I prišao jedan čovjek i znate kako to kod nas ide Bošnjaka, pogotovo malo ako je ters, odmah sve u facu. A gdje ćeš takva doći, tako dalje i tako dalje. I šta se postigo? Da ona kaže: neću više ni ulaziti u džamiju, sad neću ni klanjati. Šta može biti produkt našeg nekog odnosa, ono hahu? Polako. Nastojimo na jedan lijep način izdvojiti i kazati: ne može to tako, ah babu, sestro, trebalo bi ovako, trebalo ovako, trebalo. Moramo se generalno, pogotovo mi mlađi danas, alhamdulillah, imamo tu mogućnost da se naučimo kako ćemo savjetovati jedne druge. Jer ako je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u džamiji držao ovakvog čovjeka, znači koji nije bio prije, koji je prilikom hapšenja nije bio musliman. Znači, ako je tu oko džamije se desi takav incident, nastojimo na lijep način posavjetovati, možda ćemo postaći, ako ovo da inšallah, kod takvih insana, da dugotrajno budu vezani za džamiju, da dugotrajno budu vezani za seđu, da dugotrajno budu, ako ovo da inšallah, vezani za namaz. Ja molim Allaha dželešanuhu da, ako ovo da inšallah, smiluje nam se grijehe, nam naše oprosti, da s nama bude zadovoljan i na ovom i na budućem svijetu. Hafiz je me zamolio da vam prenesem, ako ovo da idući četvrtak je Kurban Bajram, neće biti halke, a posle Kurban Bajrama prvi četvrtak halka počinje poslije akšam namaza. Da Allah dželešanu bude zadovoljan sama svima na ovom i na budućem svijetu. Amin ja rabbel alamin. Salamu alaikum. Assalamu alayka ya